Dobro večer, ja sam Adisa Dedić-Kološ, vijesti dana. Vlada kantona Sarajevo nabavlja dodatne količine gasa, privremeno rješenje za 150.000 korisnika. Komšić pred Vijećem Evrope poručio konstitutivnost i alat za korupciju i nejednakost. Palmer i Ajhorst u Bosni i Hercegovini slijedi nova runda pregovora o izbornom zakonu. Rusija počela vojne vježbe u blizini Ukrajine. Kremlj optužio Washington za eskalaciju tenzija. Vlada kantona Sarajevo donijela je odluku da nabavi dodatne količine gasa po tržišnoj cijeni kako bi ispriječila obustavu grijanja za više od 150.000 građana koji su korisnici toplana. Za naredni period zatražena je nabavka dodatnih 500.000 kubika gasa koji bi po ugovorenoj cijeni koštali 372.000 maraka, a bit će plaćeni 4 puta više. Sarajevo gas će u narednom periodu poduzeti pravne radnje u vezi s tim što Energoinvest nije ispoštovao ugovor zbog neisporučenih ugovorenih količina gasa i naknade štete uzrokovane neizbježnom nabavkom dodatnih količina gasa po značajno uvećanoj cijeni. Nadležni pred kamere nisu željeli, a evo šta kažu građani. Kupio sam sebi onu radijatorčić na struju. Šta ću? Ništa, mrznuce. Kako? Nikako. Kako ću komentarisati nešto što nije moja nadležnost? Šta ćemo, Boga me, prošli smo svašta još teže, pa vidit ćemo nekako. Vjerujem da će iznaći način da nađu alternativu i da nas griju. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić obratio se online parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope povodom 20 godina od prijema Bosne i Hercegovine u ovu organizaciju. Komšić je ukazao na prevladavanje politika u Bosni i Hercegovini koje princip konstitutivnosti koriste za ostvarivanje različitih političkih ciljeva. To je, smatra predsjedavajući, opasna igra koja je dovela do sistemske diskriminacije u Bosni i Hercegovini prisutne u svim porama društva. Rezultat takvih politika je, smatra, vidljiv u 5 presuda Evropskog suda za ljudska prava koje i dalje nisu provedene, a tiču se diskriminacije u izbornom procesu. Zbog, kako navodi, zloupotrebe prava konstitutivnosti naroda, brojni proevropski zakoni su na čekanju, propada novac iz evropskih fondova, a štetu trpe svi građani Bosne i Hercegovine. U takvom sistemu, kroz pripadnost nekoj od etničkih zajednica koji izrazi ključnost etničkih politika, zapravo se nastoji ovladati resursima, poslovima, tenderima, javnim nabavkama, svim vrstama privilegija, profita ili koristi, čime se vidno kreira ambijent za postojanje korupcije nesagledivih razmjera. Specijalni izaslanik Sjedinjenih Država za izbornu reformu Matthew Palmer stigao je u Sarajevo. Večeras mu se pridružuje i Angelina Ajhorst, zvaničnica Evropske unije. Kreće nova, možda i posljednja runda pregovora o izmjenama Ustava i izbornog zakona. S kim se sve sastaju međunarodni medijatori i kakvi su prijedlozi za sada na stolu, saznaćemo od Tijane Kecman. Međunarodni medijatori dali su sebi 5 dana da pokušaju pomiriti zahtjeve političkih lidera, ali i iznjediti izmjene izbornog zakona i Ustava Bosne i Hercegovine. Sastanci počinju već sutra, prvo sa članovima zajedničkog kolegijuma oba doma parlamenta Bosne i Hercegovine, a potom i u zgradi delegacije Evropske unije sa liderima vladajućih stranaka, a zatim i opozicijom Republike Srpske. Nakon toga trebalo bi da se presele u toplije krajeve, tačnije u Neum, gdje će daleko od očiju javnosti u jednom hotelu pokušati da iznađu taj kompromis prvenstveno na relaciji SDA-HDZ-BiH. Lider HDZ-a Dragan Čović danas je ponovio da nema trgovine sa interesima hrvatskog naroda. Slušamo njegovu izjavu. Ako ćemo govoriti o prioritetima, ali to je cjelina, to su domovi naroda i to je predsjedništvo, provesti sve odluke suda u Strasburu, Suda za ljudska prava u Strasburu i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Znači, to nisu teme o kojima će se pregovarati. Ja sam uvjeren da je to ona zadnja crta što se tiče Hrvatskog narodnog sabora,
a kroz pregovore ćemo vidjeti da li neke stvari mogu biti drugačije. HNS je prije nekoliko dana ponudio konačan prijedlog koji se tiče izbora ne samo članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, nego i domova naroda. Nude i direktan i indirektan izbor članova predsjedništva, a u oba slučaja predviđene su povećane ovlasti, odnosno ovlaštenja i Federalnog doma naroda, ali i Narodne skupštine Republike Srpske. Predvidjeli su i promjenu naziva ove funkcije, i to predstavnik bošnjačkog, hrvatskog ili srpskog naroda, kao i drugih naroda Bosne i Hercegovine. Što se tiče SDA, oni zapravo traže, suprotno od HDZ-a, traže smanjenje ovlaštenja domova naroda u Bosni i Hercegovini. Oni recimo ne žele da više Federalni dom naroda može birati izvršnu vlast ili da može uticati na donošenje zakona koje prethodno izglasa predstavnički dom. A jedan od svojih prijedloga dao je i Derevo Sejdić, na kog se i odnosi jedna od presuda Evropskog suda za ljudska prava, kojem se predviđa ukidanje diskriminacije. Njegov prijedlog sličan je nekolicini koje smo mogli čuti u prethodnom periodu, a evo i konkretno kako on izgleda. Predlažem način izbora članova predsjedništva, ukidajući nacionalne predznake ili pripadnosti, da se za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine ima pravo kandidovati svaki državljanin Bosne i Hercegovine sa napunjenih 18 godina. Predlažem formiranje 4. kluba u Domu naroda, klub nacionalnih manjina i građana. Mnogi smatraju da bi upravo ova sedmica mogla biti ključna kada su u pitanju izmjene izbornog zakona, mada smo tu ocjenu mogli čuti u prethodnom periodu, ali opet ispostavilo se da nije bilo konkretnog pomaka. Podsjećamo da su međunarodni predstavnici u Bosnu i Hercegovinu, tačnije u Sarajevo, trebali stići polovinom decembra prošle godine, ali su zbog političke situacije u Bosni i Hercegovini svoj dolazak i odgodili. Tada je i SDP istupio iz pregovora o izmjenama izbornog zakona, kako su naveli, zbog blokade rada institucija BiH. Oni zapravo ne bi trebalo da učestvuju ni u razgovorima u Sarajevu i Neumu, a kako saznajemo, neće to učiniti ni Demokratska fronta. Mi ćemo svakako ispratiti završetak ovog procesa. Tijana Kecman, BHT1, Sarajevo. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović poručio je da je za njega izdajnik svako ko u Vijeću Evropske unije glasa za to da se Miloradu Dodiku nametnu sankcije. Smatra da u Bosni i Hercegovini od Dodika ima puno gorih. Za lidera SDA Bakira Izetbegovića je rekao da kupuje vrijeme kako bi se izbori u Bosni i Hercegovini mogli održati po starom izbornom sistemu koji, kako kaže, diskriminira Hrvate. Novinarima u Zagrebu je rekao i da Dodik nije etnonacionalista ni šovinista, te da ne širi etničku mržnju. Istovremeno za proslavu 9. januara u Republici Srpskoj je naveo da je to loš datum jer su, kaže, nakon njega uslijedili zločini. Premijer Republike Srpske Radovan Višković predložio je premijeru Federacije Bosne i Hercegovine Fadilu Novaliću održavanje zajedničke sjednice entitetskih vlada. Kako je saopćeno iz Sektora za informiranje vlade Republike Srpske, Višković smatra da bi na toj sjednici trebalo da se razmatraju pitanja koja su od značaja za obje strane. Prijedlog je da se zajednička sjednica održi između 1. i 5. februara, a mjesto i termin održavanja kao i dnevni red bili bi naknadno dogovoreni. Narodna skupština Republike Srpske tražit će rješenje za povratak predstavnika ovog entiteta u institucije Bosne i Hercegovine na posebnoj sjednici, koja još nije zakazana, ali su poslane pozivnice gostima. Dok Dragan Čović, lider HDZ-a Bosne i Hercegovine, nema ništa protiv obraćanja zastupnicima parlamenta u Banja Luci, u SDA imaju preduvjete za prisustvo Bakira Izetbegovića. Kolegi Narodne skupštine najvjerovatnije će u petak zakazati sjednicu parlamenta za utorak 1. februar. U zbrkanom redoslijedu poteza predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović javno poziva gosta iz drugog entiteta da se obrate na još nezakazanoj sjednici. Očekuje njihov doprinos dijalogu i prihvatljivim rješenjima za Bosnu i Hercegovinu. Prvo, deblokada državnog parlamenta, uslov je SDA za učešće Izetbegovića. Dragan Čović nema ništa protiv, provjerit će, kaže, u kojoj funkciji je pozvan. Naravno da ćemo u komunikaciji sa predstavnicima Republike Srpske i našim prijateljima s kojima surađujemo uopće na raznim Bosni
Bosne i Hercegovine, vidjeti šta je cilj razgovora, šta je cilj uopće obraćanja i tako dalje, prema tome zauzeti stajalište. Ponižavanje skupštine, tako postupke Čubrilovića vide u opoziciji, izlaz iz političke krize je zadatak SNSD, SDA, HDZ koalicije, kažu. Pomalo su zatečeni pozivom Izetbegoviću i Čoviću i vjeruju da je sve u funkciji peglanja političkog rejtinga. Uopšte ne znam šta je tio Čubrilović s tim da postigne. Ako pogledate 28 poslanika u predstavničkom domu parlamenta BiH, ta dvojica ljudi koji su pozvani predstavljaju 13, dakle čak ni pola političkog života u federaciji. Oni podgrijavaju atmosferu pred izbore jer je to samo aduti koji su im ostali u rukama da ubijede narod da situacija nije dobra i da tim političkim sredstvima nastoje da poboljšaju rejtinge svih stranaka koji čine tu vladajuću koaliciju. Sjednica o političkoj i ekonomskoj situaciji u BiH je način da se stvari vrate u institucije bez uticaja stranaca, kaže Denis Šulić. SNSD-ov potpredsjednik parlamenta očekuje konstruktivnu raspravu i političko jedinstvo. Opravdava učešće Čovića i Izetbegovića. To su relevantni politički predstavnici koji učestvuju u raznim pregovorima vezani za i izborni zakon Bosne i Hercegovine i sve važna pitanja unutar Bosne i Hercegovine. Mi kao Narodna skupština smo odlučili, odnosno predsjednik Čubrilović je pozvao da pokažemo našu spremnost za dijalog, da saslušamo i drugo mišljenje. Razgovor za izlazak iz krize je neminovan. Akteri koji su krizu proizveli ni sami ne vide kako da iz nje izađu, ali će tražiti način, kaže nam to politikolog Velizar Antić. Odluke su neke u prethodnom periodu Narodne skupštine Republike Srpske išle jako u jednom u produbljivanju krize, znači u otvaranju nekih mnogo pitanja na jedan način na koji to ne bi trebalo da se radi, van institucionalno na neki način otvaranje tih pitanja. Tako da ovo jeste pokušaj da se Narodna skupština Republike Srpske predstavi kao neki faktor koji je za pomirenje i za razgovor, za konsenzus, što je jako dobro, ali nije dobro što je to došlo tek sada. Antić vjeruje da će vladajuća većina na posebnoj sjednici nastojati da zamrzne prethodne zaključke parlamenta kojima je uvedena blokada institucija Bosne i Hercegovine i donese nove koji bi inicirali i moguće rješenje za nametnutu odluku o zabrani negiranja genocida i ratnih zločina. Po indeksu percepcije korupcije Bosna i Hercegovina je za 2021. godinu zauzela treće najgore mjesto u Europi. Loši rezultat imaju samo Ukrajina i Rusija. Ocjena je najgora u posljednjoj deceniji. Iz Transparency Internationala poručuju da sve češće pojave kršenja ljudskih prava, slabljenje demokratije i jačanje autoritarnih režima dovode do većeg stepena korupcije. Potpuni prestanak funkcionisanja institucija u zemlji, čega smo bili svjedoci u proteklom periodu, je zapravo ogolio činjenicu da se zemljom upravlja u potpunosti van institucionalno. Nefunkcionisanje parlamenta je zapravo onemogućilo njihovu kontrolnu ulogu nad izvršnom vlasti, a djelovanje izvršne vlasti je bilo u potpunosti u funkciji izvlačenja resursa kroz koruptivne aktivnosti. Toga smo dakle bili svjedoci da niti jedna ili vrlo mali broj njih koruptivnih afera koje se dešavale u proteklom periodu je imalo za rezultat konkretne akcije pravosuđa. Od 42 smo spali na ocjenu 35, što je na kraju i posljedica apsolutno nemogućnosti države da se izbori sa korupcijom, apsolutnog nedostatka napretka u provođenju ključnih antikorupcijskih reformi. Rusija je počela vojne vježbe u blizini Ukrajine u kojima učestvuju hiljade vojnika i desetine ratnih aviona, nakon što je Kremlj optužio Washington za eskalaciju tenzija, pošto su Sjedinjene Države spremile kontingent vojnika za raspoređivanje u Europi. Govoreći pred britanskim zastupnicima, premijer Boris Johnson je moguće krvoproliće u Ukrajini usporedio s onim u Bosni i Hercegovini ili Čečeni. Zapad poduzima korake kako bi se suprotstavio nagomilavanju oko 100.000 i više ruskih vojnika u blizini granice s Ukrajinom. Nakon konzultacija američkog predsjednika Joe Bidena sa savezničkim evropskim čelnicima, Pentagon je najavio da stavlja oko 8.500 američkih vojnika u stanje pojačane uzbune za potencijalno raspoređivanje i jačanje prisustva NATO-a u regiji. Većina tih trupa će se rasporediti kao dio snaga za odgovor NATO, tako da bi svih ovih 8500 vojnika otišlo u Europu i uglavnom NATO-vim saveznicima koji su u regiji koja okruži Ukrajinu. To nisu snage koje će se rasporediti u Ukrajini.
Sa druge strane, ruska vojska je saopćila da je pokrenula vježbe u kojima sudjeluje oko 6000 vojnika i najmanje 60 borbenih zrakoplova u oblastima Rostov i Krasnodar i na Krimu. Iz Moskve ističu kako Rusija sa zabrinutošću prati američke akcije u Ukrajini. Želimo skrenuti pozornost na činjenicu da se eskalacija napetosti održava informativnim djelovanjem i izravnim akcijama koje poduzimaju SAD i NATO. Uzbuna američkih vojnika nema nikakav utjecaj na tok pregovora o sigurnosnim garancijama, a djelovanje Moskve će biti definirano odgovorom Washingtona i odlukama našeg predsjednika Vladimira Putina. Putina je danas upozorio i britanski premijer Boris Johnson, koji je rekao da bi daljna agresija na Ukrajinu skupo koštala ruski narod. Zanimljivo je da je Johnson moguće krvoproliće u Ukrajini usporedio sa ratovima u Čečeniji i Bosni i Hercegovini. Ukrajinci imaju svako pravno i moralno pravo da brane svoju zemlju i vjerujem da će njihova odbrana biti snažna i odvažna i da bi krvoproliće bilo usporedivo s onima u Prvom svjetskom ratu, u Čečeniji ili Bosni i Hercegovini ili u bilo kojem drugom sukobu od 1945. godine. Niko ne bi imao koristi od takve katastrofe. Članovi bloka Evropske unije imaju izrazito različite pristupe i veze sa Rusijom. Dok Francuska nastoji biti posrednik u pregovorima, Njemačka je izložena kritikama iz Kijeva zbog odbijanja da pošalje obrambeno oružje Ukrajini. Ta zemlja sa Rusijom ima odlične ekonomske odnose. Više od 40% sirove nafte i više od 50% prirodnog plina Njemačka uvozi iz Rusije. Ukrajinsko-ruske tenzije su podstakle nestabilnost na globalnim tržištima. Glavni ruski burzanski indeks je pao, a centralna banka je obustavila kupovinu deviza nakon pada rublje. Jen i američki dolar su u porastu. U Kijevu je nakon protesta izbila tuča između okupljenih i policije. Nezvanično jedan demonstrant je poginuo. Grupa demonstranata koja traži porezne olakšice pokušala je ući u zgradu parlamenta. Zbog toga je došlo do tuče, a policija je upotrijebila suzavac i privela nekoliko učesnika protesta, uključujući organizatore koji su se sa bine obraćali okupljenima. U Bosni i Hercegovini je preminulo još 50 osoba od posljedica zaraze koronavirusom. Novozaraženo je 2539 osoba od 5703 testirana uzorka. Novi slučajevi zaraze registrirani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. U Republici Srpskoj po broju zaraženih prednjači Banja Luka. Krizni štab Ministarstva zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine donio je preporuke da se smanji broj dana izolacije i samoizolacije. Ako je jedna osoba bila u kontaktu sa zaraženim, a ima kompletan vakcinalni status, neće ići u samoizolaciju do trenutka pojave simptoma kada će se javiti ljekaru. Oni koji nisu kompletno vakcinirani, a pozitivni su, u izolaciji će biti 10 dana, s tim da će moći izaći 7. dan pod uvjetom da imaju negativan test. Potpuno vakcinirane osobe koje su zaražene bit će 7 dana u izolaciji koju mogu napustiti ako 5. dan imaju negativan test. Jako je važno i reći da mi dalje smo dali preporuku koja je i ranije postojala u slučajevima kao što sad imamo s omikronom velikog broja širenja unutar zajednice, da se forsira antigensko testiranje gdje je gotovo moguće da ne stvaramo bespotrebnu nervozu ni kod ljudi koji trebaju čekati test da li je pozitivan ili negativan, ali jednostavno iz zdravstveni sustav koji jako teško može odgovoriti na ovoliki broj slučaja. Vijeće Evropske unije usvojilo je revidiranu preporuku za putovanja. Mjere treba da se primjenjuju uzimajući u obzir individualni status, a ne situaciju na regionalnom nivou. To znači da putnikova vakcinacija protiv COVID-19, testiranje ili status oporavka, kao što je potvrđeno važećim digitalnim certifikatom Evropske unije o COVID-u, treba da bude ključna odrednica. Pristup zasnovan na ličnosti, kako se navodi, značajno će pojednostaviti pravila i pružiti dodatnu jasnoću i predvidljivost putnicima. Kako je navedeno, ova preporuka će stupiti na snagu 1. februara, od kada će i period važenja COVID certifikata biti ograničen na 270 dana.
O zajedničkim saobraćajnim projektima Bosne i Hercegovine i Hrvatske razgovaralo se u Mostaru na sastanku predsjedavajućeg Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine i lidera HDZ-a Dragana Čovića sa ministrom mora, saobraćaja i infrastrukture u Vladi Republike Hrvatske Olegom Butkovićem. Govorilo se o zajedničkoj gradnji mosta na Svilaju, a najavljeni su radovi na završetku mosta Gradiška, povezivanje Brčkog sa Hrvatskom te unapređenje saradnje u graničnom povezivanju. Butković je najavio intenziviranje radova na brzoj cesti Mostar, Široki Brijeg, Imotski, Zagvozd. Posjetili su i Ravno gdje se planira graditi nova poveznica između dvije države. Tu postoji inicijativa za gradnjom ceste Zavala Orahov Dol Slavno. To je cesta u dužini od 13 km. Republika Hrvatska je apsolutno zainteresirana i pozdravljamo tu ideju za gradnju, znači obnovu i zapravo gradnju te ceste koja je po meni jako bitna za taj kraj. Bitna je za Dubrovačko-neretvansku županiju i mi ćemo s naše strane učiniti sve da dođe do obnove i izgradnje te ceste u punom profilu. Radnici Centra za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida Banja Luka održali su jednosatni štrajk upozorenja. Optužuju direktora i upravu ovog preduzeća, koje je u potpunosti u vlasništvu Vlade Republike Srpske, da radnicima selektivno isplaćuju plaće, da ne uplaćuju doprinose više od 6 godina, te da gomila dugove i vrši mobing. Direktor je demantirao sve navode radnika, te naveo kako se plaće isplaćuju u dijelovima godinama, s čim su se radnici ranije složili. Plate do decembra mjeseca su kasnile 3 do 4 plate. S tim da se pojedinim radnicima plata isplaćivala, to jest bliskim direktoru, u cijelosti uz neke bonuse, ostalim radnicima, to jest onima koji najviše radi, to jest invalidima, znači u četvrtinama nekakvim, što je apsurd. To nas ono vrijeđa, jednostavno smo tu ono poniženi, radi 6 godina, nisi nigdje bio, gdje si bio, nigdje, znači prosto je to ponižavajuće, a i naravno ovo pravljenje selekcije, favorizovanje, pa smo mi godinama dobijali u dijelovima platu, a neko, naravno me to lično pogodilo, a i svi uvjeruju. Novim dopunama federalnog zakona o izdvajanju i usmjeravanju dijela prihoda ostvareno korištenjem hidroakumulacijskih objekata, u narednom periodu trebalo bi doći do znatnog povećanja iznosa naknada za isporučenu vodu i električnu energiju društvima koja gazduju ovim objektima. To bi neminovno rezultiralo i duplim povećanjem cijene vode za privredu Tuzlanskog kantona i građane Tuzle, Živinica i Lukavca koji koriste vodu iz jezera Modrac, upozoravaju iz vlade Tuzlanskog kantona. Dopunama federalnog zakona koji je objavljen krajem prošle godine, predviđeno je povećanje naknade javnog preduzeća Spreča za 8 puta. Do sadašnja izdvajanja na godišnjem nivou bila su reda 300.000 konvertibilnih maraka. Sada po novom zakonskom rješenju ta izdvajanja bi bila 2,5 miliona konvertibilnih maraka, što smatramo da je za našu privredu preveliko opterećenje. U slučaju evo, da se ovim našim opravdanim zahtjevima znači ne udovodi, svakako vlada Tuzlanskog kantona će pokrenuti ocjenu ustavnosti donesenih posljednjih izmjena ovog federalnog zakona. Također ćemo tražiti i da nam se dostavi od vlade federacije i federalnog ministarstva poljoprivrede, da nam se dostavi sama procedura donošenja ovih izmjena zakona, obzirom evo, da niko nije konsultovan oko ovoga. Prvi put u historiji dugoj 2,5 vijeka Italijanka je stala na podijum da diriguje svjetski poznatom operom La Scala u Milanu. Kao prva Italijanka koja je dirigirala operom, ona je također postala prva žena koja je dirigirala klasičnom operom na tom mjestu. Od 1778. godine orkestar opere La Scala predvode neki od najvećih muških dirigenata, među kojima su Arturo Toscanini, Claudio Abbado i Riccardo Muti. Italijanka je prvi put mahnula palicom ispred orkestra La Scala, ali ništa od toga nije bilo planirano jer je zamijenila dirigenta koji je zaražen COVID-19. Sada institucija želi da feminizira svoje redove. Ovo je svakako veoma važan trenutak za mene, ne samo zato što sam prva Italijanka,
Marijanka i zato što je ovo simbolična, važna historijska činjenica, već zato što za svakog umjetnika, muzičara ili dirigenta doći na tako važan podijum znači obaviti sve korake, dugo obrazovanje, ali i nastupe. Možda nam sudbina ostavlja znakove i moraš imati mrvicu pozitivne ludosti da shvatiš da li treba da prihvatiš ili ne. Osim što je postala prva Italijanka koja je dirigirala u Skalinje nastup u operi Romeo i Julija, inspirisanoj komadom Williama Shakespearea, je označio i prvu klasičnu operu kojom je dirigirala žena u La Scali. Sa Speranzom Scapucci, La Scala želi pokazati da može povjeriti muziku i režiju ženama koje su kroz istoriju bile odsutne iz ovih uloga. Teško je bilo pronaći dirigenta koji već poznaje operu i koji je slobodan, jer smo za Pidoa saznali dan prije početka proba s orkestrom. Pomislio sam na Sperancu Scapucci, koju dobro poznajem. Radila je s nama u Beču, bila je naša pijanistica, a potom postala dirigent. Druge dvije žene dirigentice došle su prije nje, ali su dirigirale savremena djela, dok je tradicija oduvijek smatrala da su dirigentske uloge prikladne samo za muškarce, svojim nastupom Speranza Scapucci možda čini korak ka kraju ovog paradoksa. I toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji. Ugodna noć.